Predstavljena je zajednička čitanka iz istorije zemalja jugoistočne Evrope na crnogorskom jeziku. Na promociji koju je organizovao Centar za demokratiju i pomirenje jugoistočne Evrope ocijenjeno je da će učenici, koristeći čitanke kao dodatni materijal, biti u prilici da nauče više, ali i da izvlače sopstvene zaključke o tome šta se kroz istoriju dešavalo. Čitanka iz istorije preduslov je za zajedničku evropsku budućnost, poručuje na promociji predsjednik vlade. Čitanka je, kaže Lukšić, prilika da bolje upoznamo region, ali i da region upozna Crnu Goru od Otomanske imperije do Drugog svjetskog rata. Uvjeren sam da će naši učenici, koristeći istorijske čitanke, stičući znanje o narodima i događajima jugoistočne Evrope ovog perioda, prepoznati dostignuća, suočiti se sa greškama, izgrađujući zdrave odnose i stavove za dobrobit Crne Gore, ali i regiona kom pripada. Projekat uključuje više hiljada nastavnika i omogućava da se među čitankama na engleskom, albanskom, bosanskom, hrvatskom, grčkom, makedonskom, srpskom i turskom nađe i crnogorska. Crna Gora je dobar primjer ako se imaju u vidu tenzije koje postoje u nekim od zemalja regiona, poručuje predsjedavajući Upravnog odbora Centra za demokratiju i pomirenje jugoistočne Evrope Erhard Busek. Crna Gora nema problema sa susjedima, što je jedan od preduslova za članstvo u Evropsku uniju, rješavanje problema sa susjedima. Istorijske čitanke su dodatni materijal i nije im namjera da zamijene postojeće udžbenike. Istoričari koji su pomogli u pisanju čitanke poručili su da je dobro da Crna Gora predstavi drugim državama ono što je njena istorija. Ključna namjera ovog metoda jeste da učenicima prezentira izvore o tome kako su različiti predstavnici njegovog i susjednog naroda vidjeli zajedničku prošlost. Naravno, bilo je problema koji su nastali iz objektivnih teškoća i najčešće su se ticali interpretacije konfliktnih događaja između dvije ili nekoliko zemalja. Raspravu između autora i urednika su izazvali ne subjektivni, već objektivni razlozi. Ti razlozi su proisticali iz različitih stavova istorijskim izvorima svake od zemalja i prije svega različitih stavova u nacionalnim historiografijama. Čitanke je osmislio tim stručnjaka, profesora i akademika širom regiona. Sastavio ih je tim od 22 ljudi, kao i tim za evaluaciju od 40 profesora. Projekat čitanki finansirala je Europska unija sa 950.000 eura.